Peti međunarodni off-road rally u Novom Pazaru tokom dva takmičarska dana okupio oko 300 učesnika iz četiri države. Za ljubitelje vožnje, snage, brzine i veštine bio je to istinski spektakl. Pre nego što su takmičari krenuli na prvi izuzetno komplikovan ispit u šumi na Vinorogu, svi znatiželjnici su pre i tokom ceremonije svečanog otvaranja mogli da prisustvuju spektakularnom postrojavanju vozila i učesnika na parkingu pored hotela Vrbak. Svi su složni da su testovi u šumi bili veoma teški, dok je drugi dan doneo za više stotina gledalaca atraktivnu vožnju na zahtevnom poligonu na Paričkom brdu. Rali u Novom Pazaru organizovao je off-road klub Novi Pazar u saradnji sa Gradskom ustanovom za sport i ovdašnjim sportskim savezom. Mislim da smo, da kažem, ocenu 5 zaradili, tako da nadam se i od takmičara će biti prezadovoljni. Imali smo ove godine nevjerovatan odziv ljudi iz regiona i cijele Srbije, oko 300 učesnika je bilo ove godine. Da kažemo, to je rekordan broj do sad. Većinom se krećalo oko 250-270, oko 300 ljudi ove godine je bilo, stvarno smo prezadovoljni. Ljudi su zadovoljni sa stazom, sa organizacijom celokupno. Zaista ovo je jedna manifestacija za svaku pohvalu. Ovi ljudi iz organizacijog odbora koji učestvuju u organizaciji ovog takmičenja već dugi niz godina rade jedan veliki posao kako na sportskom planu, tako i na turističkom planu. Jer zaista ovdje imamo puno ljudi koji dolaze širom zemlje iz regiona i grad Novi Pazar će sigurno nastojati u budućnosti da pruži podršku i da održi ovu manifestaciju. Sportski savez Novog Pazara i grad Novi Pazar zaista dali su svoj ogroman doprinos u realizaciji ove manifestacije. Možemo biti izuzetno zadovoljni odzivom. Kao što možete da vidite, zaista veoma veliki broj takmičara se prijavio. Pobednik u najtežoj klasi bio je Dragan Jevremović ispred Aleksandra Đekovića i treće plasiranog Muhameda Čamđića. Trojica najboljih u klasi Soft 1 tim redosledom bili su Aleksandar Đurić, Radovan Đokić i Stevan Cvetković, a u klasi Soft 2 slavio je Marko Milićević, dok su Aleksandar Krivokapić i Nevzat Memić zauzeli drugo i treće mesto. Taner Berović triumfovao je u klasi turista na pobedničkom postolju u toj konkurenciji, našli su se još Aleksandar Tomić i Nemanja Lokača, dok je u klasi kvad dominirao Marko Vujić, kojeg su pratili Stefan Milosavljević na drugoj i David Milosavljević na trećoj poziciji. Iliji Pavloviću pripala je klasa Bagi u kojoj su drugo i treće mjesto osvojili Nenad Milosavljević i Stevica Simić. Evo još nekih utisaka od strane gostiju i organizatora off-road rallya u Novom Pazaru. Staza je vrhunska, znači nema priče kao nikad do sad. S druge strane, domaćini su, ja mislim da to nema nigdje na svijetu, to slobodno mogu da kažem. I zato se uvijek vraćamo, mi smo bili i prije, tako da mislim da jako dobro se. GP-ada je bila super, dolazimo već četvrtu, petu sezonu, ne znam ja. Sad je bila staza vrhunska. Sve je bilo top. Veliki odziv takmičara i veliki odziv gledalaca. Upravo to je jedan razlog zbog čega organizujemo u nedelju ovdje poligone i takmičare, jer veliki odziv ljudi koji žele da vide ovakve stvari, jer doista su ovo stvari koje se ne viđaju svaki dan.